Za emisiju Most iz Berna se javlja Bole Aranđelović. Izostanak očekivanog privrednog rasta u Nemačkoj dovešće do novog talasa otpuštanja radnika i vraćanja na raniji rekord od preko 4 miliona nezaposlenih, tvrde vodeći menadžeri nemačkih banaka. Dolazi teška zima, posebno za radnike strance, rekao je tim povodom Martin Hefner iz Hypo Verein banke, a slične preteće prognoze dali su i eksperti iz Dresdner i Commerzbanke. Najteža kriza već je pogodila građevinarstvo, gde inače radi mnogo stranaca. U toj grani je trenutno zaposleno 2,75 miliona radnika. Ali će već tokom iduće godine biti otpušteno oko 250.000 ljudi jer nema novih velikih poslova. Zbog terorizma u Americi, do kraja ove godine otkaz bi moglo da dobije oko 200.000 ljudi u Nemačkoj koji rade u zanatskom sektoru. Jedina grana koja je za sada pošteđena masovnog otpuštanja radnika je metalska industrija. Za emisiju Most radio televizije Srbije iz Hamburga, novinar Srpske televizije Ivan Plavšić. Ekipa serija avantura našeg programa